Prema podacima Kragujevačke vatrogasno-spasilačke brigade, prvu polovinu godine obeležili su požari na građevinskim objektima. Evidentirana je i jedna žrtva vatrene stihije koja je nastradala pre dolaska pripadnika ove službe na mesto nesreće. Uglavnom je bilo požara koji su u nekoj početnoj fazi lokalizovani, zatim požara na saobraćajnim sredstvima i na otvorenom prostoru i nažalost bilo je više tehničke intervencije u saobraćaju gde smo bili angažovani na izlačenju povređenih ili nastradalih u saobraćajnim nesrećama. Vatrogasno-spasilačka brigada Kragujevac jedna je od najvećih jedinica u Srbiji i južno od Beograda. Njeni pripadnici su u svakom trenutku spremni da intervenišu na području Šumadijskog upravnog okruga, ali i da pomognu kolegama u drugim krajevima zemlje ukoliko je potrebno. Kada je reč o opremi tehnici, ona se nalaze uvek u stanju trenutne upotrebljivosti i mobilnosti, počeo od specijalnih vatrogasnih vozila do opreme za reagovanje u teškim saobraćajnim nezgodama, zatim opreme za spašavanje i evakuaciju ugroženih. Na osnovu iskustva iz ranijih godina, kragujevački vatrogasci procenjuju da će u narednom periodu imati nešto više posla, s obzirom na to da počinje letnja sezona poljoprivrednih radova i boravka u prirodi.